zastali smo na govoru koji je vezan za Allahovo svojstvo wa huwa wajhullahi subhanahu wa ta'ala, svojstvo Allahova lica subhana, gdje je muallif rahmatullahi alayhi ibn Taymiyyah rahimahullah spomenuo ajet koji govori i pojašnjava upravo da jalla še'nu je vlasnik lica jalla še'nu, kad kaže u objavi fi surati ar-Rahman u 27. ajetu jalla še'nuhu bada udu billahi minash shaitanir rajim wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, ajet stvoritelja subhana kome govori o Allahovom licu jalla še'nuhu, o svome licu, pa kad kaže wa yabqa wajhu rabbika, a ostaće lice gospodara tvoga koje je vlasnik veličine i plemenitosti. Ovaj ajet je dokaz koji dokazuje da Allah subhanahu wa ta'ala posjeduje lice, nakon što je jalla še'nu u istoj suri u 26. ajetu istakao da sve što je na dunjaluku kullu man alejha fan ima svoj kraj i konac, onda kaže jalla še'nuhu wa yabqa wajhu rabbik, a ostaje trajno lice tvoga gospodara subhanahu wa ta'ala koje je upravo vlasnik veličine i plemenitosti. Ovaj ajet upravo dokazuje da Allah subhanahu wa ta'ala je sebe opisao svojstvo lica, a u mnogim predajama upravo govori se hadiskim gdje se ističe da veličina Allahova lica kada bi jalla še'nuhu otkrio je da bi spalila sve što može čovjekov pogled da dokući. Znači ovdje vidimo da veličina lica stvoritelja subhanahu wa ta'ala je upravo takva kako mu doliči jalla še'nuhu i da upravo čovjeku je uskraćeno na ovome svijetu bilo kom od robova da vidi stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Tako i Muhammedun sallallahu alaihi wa sallam je rekao da je hijabuhu nur, da je zastor stvoritelja subhanahu wa ta'ala svjetlo, a da znači Allah subhanahu wa ta'ala čovjeku na ovome svijetu nije dao mogućnost da vidi stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Ali znači vidimo da jalla še'nu i objava jasno potvrđuje da Allah subhanahu wa ta'ala ima lice, jer su ajeti jasni i decidni po tom pitanju, ajet navedeni kao i ajet koji slijedi kullu shay'in halikun illa wajhahu, suratul qasas 88. ajetu isto tako jalla še'nu kaže kullu shay'in halik, da sve ima konac i kraj, će biti uništeno osim njegovo lice stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Tako da vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala znači u ova dva ajeta potvrđuje jalla še'nuhu da je on vlasnik lica i da je on jalla še'nuhu upravo opisat time wa la tad'u ma'a Allahi ilahan akhar la ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajha, nemoj moliti nikoga drugog Boga mimo Allaha subhana, jer istinski Bog je Allah jalla še'nuhu koji je dostojan da mu se robuje, a sve mimo njega znači će jednom dana nestati, ima kraj, a Allah subhanahu wa ta'ala je vječan, znači da ga Allah subhanahu wa ta'ala je onaj koji je tvorac svega i koji je sve u njemu podređeno i on je taj koji upravlja svim stvorenjima, znači stvara jalla še'nuhu iz ničega kad želi jalla še'nuhu, a mi smo svi znači podređeni stvoritelji subhanahu wa ta'ala, i zato ovo svojstvo koje ima Allah subhanahu wa ta'ala opisao sebe ne smije, znači nema pravo niko da niječe ono što Allah subhanahu wa ta'ala govori o sebi, jer upravo to bi značilo izvrtanje govora stvoritelja subhanahu wa ta'ala i pripisivanje svoj, znači govor Allahovu govoru bez dokaza, a to nije dozvoljeno, i zato ovdje ehlu sunna wal jama'a potvrđuju znači da Allah subhanahu wa ta'ala je stvoritelj jalla še'nuhu koji je opisan i koji ima svojstvo, znači da Allah subhanahu wa ta'ala ima lice, i kako stoji u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem hijabuhu nurun law kashafahu la ahraqat sabahatu wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqihi, da Allah subhanahu wa ta'ala da je njegov zastor nur i kada bi ga otkrio da bi veličina
njegova lica subhanahu wa ta'ala spalila sve što dokle more doprti čovjekov pogled. Znači ovdje vidimo da je hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem upravo potvrđuje svojstvo lica Allahu subhanahu wa ta'ala, s tim što moramo pojmiti i shvatiti, znači da Allahovo lice je lice o kome ne možemo pitati o njegovoj kakvoći, jer čovjeku nije dostupno da zna, znači bit stvoritelja subhanahu wa ta'ala, ali znamo da stvoritelju subhanahu wa ta'ala ništa nije slično, kako kaže jalla še'nu, lejse ke mitlihi še'un, wa huwa sami'u l-basir, subhana, Allahu subhanahu wa ta'ala ništa nije slično, i on je taj koji sve čuje i koji sve vidi jalla še'nuhu.